Zbog svoje jedinstvene prirodne ljepote, Boka Kotorska predstavlja jedan od najljepših zaliva svijeta. Od davnina je poznata kao pomorski kraj. Sa razvojem pomorstva u Boki razvijalo se i njeno pomorsko školstvo. Prva pomorska škola osnovana je u Perasu 1512. godine, što je čini jednom od najstarijih na Jadranu. U Kotoru se 1849. godine osniva nautička škola, iz koje će se kasnije razviti srednja pomorska škola, a potom i viša pomorska škola, koja počinje sa radom 19. novembra 1959. godine. Viša pomorska škola prerasta u Fakultet za pomorstvo, a on 2017. godine konačno u današnji Pomorski fakultet Kotor. Naš fakultet članica je Univerziteta Crne Gore od njegovog osnivanja 1974. godine. Za dostignuće u pomorskom školstvu 1980. godine dobio je nagradu Oktoih, a 2015. godine nagradu opštine Kotor 21. novembar. Pomorski fakultet Kotor danas predstavlja savremenu i modernizovanu obrazovnu instituciju koja po funkcionalnim kapacitetima zadovoljava sve međunarodne standarde pomorskog visokoškolskog obrazovanja. Reformisanjem organizacije nastave iz 2017. godine na Pomorskom fakultetu Kotor akreditovani su studijski programi Nautika i pomorski saobraćaj, Brodomašinstvo, Pomorska elektrotehnika i Menadžment u pomorstvu i logistika. Naši studijski programi u potpunosti su usklađeni sa reformama koje prate nacionalne zahtjeve visokog obrazovanja, kao i evropski visokoškolski sistem prenosa kredita. Za studijske programe tehničke profilacije izvršeno je posebno usaglašavanje sa najnovijim zahtjevima konvencije STCW, što je verifikovano i posebnim certifikatom izdatim od strane Hrvatskog registra brodova. Prema novoakreditovanim osnovnim studijskim programima, Pomorski fakultet Kotor upisuje 260 studenata u prvu godinu studija. Na fakultetu su također organizovani i master i doktorske studije na osnovu više izbornih modula. Nastavu realizuju nastavnici i saradnici zaposleni na samom fakultetu i Univerzitetu Crne Gore, zatim predavači sa fakulteta iz okruženja, kao i stručnjaci iz prakse. Naučno-istraživački rad fakulteta prvenstveno se zasniva na redovnom i kvalitetnom radu akademskog osoblja koji svoje rezultate istraživanja objavljuju u monografijama i drugim naučnim publikacijama. Naši nastavnici i saradnici imaju ukupno preko 100 objavljenih naučnih radova u relevantnim časopisima u bazama, što je doprinjelo tome da Univerzitet Crne Gore prvi put u svojoj istoriji bude uvršten u prestižnu takozvanu Times Higher Education listu rangiranja svjetskih univerziteta za 2020. godinu. Naučno-istraživačkom radu i prepoznatljivosti fakulteta u mnogome doprinose i nacionalni, bilateralni i međunarodni projekti u kojima fakultet ima partnersku ili ulogu nosioca projekta. Pomorski fakultet Kotor učestvuje u međunarodnim projektima sa zemljama iz okruženja u okviru programa Erasmus+, HERIC, IPA, EUREKA i drugi. Centar za obuku pomoraca predstavlja posebnu organizacionu jedinicu fakulteta. U skladu sa nacionalnim i međunarodnim propisima, prevashodno modelima kurseva Međunarodne pomorske organizacije, odnosno zahtjevima konvencije STCW, Centar za obuku pomoraca realizuje obuke neophodne za sticanje svih zvanja u pomorstvu i službe palube i mašine. Aktivnosti Centra za obuku usmjerene su ka povećanju broja obuka, uključivanju većeg broja stručnjaka iz pomorske privrede i nabavci savremene opreme, a sve u cilju podizanja kvaliteta i nacionalne i međunarodne prepoznatljivosti. Centar za istraživanja i inovacije našeg fakulteta realizuje primijenjena i fundamentalna istraživanja iz oblasti nautike, pomorskog transporta, brodomašinstva, pomorske elektrotehnike, društvenih i humanističkih nauka, offshore tehnologija i energije, zatim organizovanje naučnih i stručnih skupova, praćenje primjene rezultata istraživanja u praksi i izrada naučnih studija i analiza. Pomorska biblioteka predstavlja visokoškolsku biblioteku zajedničku za Pomorski fakultet Kotor, Fakultet za turizam i hotelijerstvo u Kotoru i Institut za biologiju mora u Kotoru. Trenutno raspolaže fondom od oko 15.000 jedinica.
U zgradi današnje biblioteke 29. oktobra 1813. godine proglašeno je ujedinjenje Crne Gore i Boke Kotorske, što je čini važnim kulturno-istorijskim spomenikom i Boke i Crne Gore. Logističku osnovu za izvođenje praktične nastave na fakultetu predstavljaju savremeni simulatori, kao što su brodomašinski i nautički simulatori, GMDSS, simulatori radionica za visoki napon. Izvođenje ovog važnog vida nastave odvija se kroz saradnju sa brojnim obrazovnim i privrednim institucijama. Pomorski fakultet Kotor ima izuzetnu privilegiju da za svoje studente može da organizuje praktičnu obuku i na školskom brodu Jadran. Zajedničke međunarodne plovidbe ovim istorijskim jedrenjakom plod su izuzetno uspješne saradnje sa Ministarstvom odbrane vlade Crne Gore i Mornaricom vojske Crne Gore. Plovidbe na školskom brodu Jadran pružaju studentima najneposredniji uvid u život i rad na brodu. U toku njih obavljaju redovne brodske dužnosti, drže stražu i prate obuku koja se za njih organizuje tokom plovidbe. Pomorski fakultet Kotor aktivni je učesnik Erasmus Plus programa koji je namijenjen povezivanju i saradnji u oblasti obrazovanja. U proteklom periodu potpisan je značajan broj ugovora sa pomorskim obrazovnim ustanovama širom Evrope. Svoju međunarodnu saradnju fakultet stalno afirmiše i razvija naročito kroz povezanost sa srodnim fakultetima u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji, Rumuniji, Albaniji, Grčkoj, Litvaniji, Letoniji, Mađarskoj, Turskoj i Norveškoj. Značajan segment angažmana fakulteta tiče se i obezbjeđivanja prvog zaposlenja diplomiranih studenata, o čemu govori uspješna saradnja sa renomiranim svjetskim brodarskim kompanijama Dabinović, Bernhard Schulte, Nord Reederei, kao i brojnim privrednim subjektima u Crnoj Gori. Aktivnosti studenata Pomorskog fakulteta Kotor obuhvataju više aspekata. Redovno studiranje, rad studentske organizacije, život u studentskom domu, međunarodnu mobilnost i radnu praksu u inostranstvu, kao i zabavno-rekreativne aktivnosti. Studentska organizacija Pomorskog fakulteta Kotor aktivno radi na aktivnostima koje studentski život čine bogatijim i sadržajnijim, organizujući sportske, društvene i stručne događaje. Organizacija zastupa interese svojih studenata preko izabranog predstavnika u fakultetskom vijeću, čime se osigurava poštovanje prava studenata i njihovih potreba. Djelujući već punih 6 decenija na očuvanju i podizanju nivoa pomorskog obrazovanja, Pomorski fakultet Kotor nastavlja svoju misiju na dobrobit svojih studenata, budućih i aktivnih pomoraca, društvene zajednice i na veliko zadovoljstvo svih nas koji u tome učestvujemo.